Pomoćnik ministra za predškolsko i osnovno obrazovanje, dr. Milan Pašić sa saradnicima, posjetio je danas i osnovnu školu Brasa u Novom Pazaru i sastao se sa direktorom te obrazovne ustanove, Dejanom Kulundžićem i njegovim saradnicima. Oni su na sastanku razgovarali o trenutnom stanju u školi kao i o budućim planovima. Ovo nam je bio prvi sastanak i veoma nam je drago što smo stanje na terenu zatekli u pozitivnom svetlu, a to je da ova škola dobro radi i da ima odlične planove i projekte za naredni period. Posebno nam je drago što smo od direktora Dejana Kulundžića čuli za vest da će se sprovesti projekat rekonstrukcije kompletne školske zgrade i da će ova škola dobiti zatvoreni bazen, kazao je pomoćnik ministra prosvete dr. Milan Pašić. Nama je cilj da zajedno sa ministrom da prođemo regionalno sve. Ministar svake nedelje ima ideju da obiđe jednu školsku upravu, jednu školu, region, jer informacije koje mi dobijamo su jako pozitivne. I to želimo da vidimo, da se uverimo ljudi kvalitetno rade. Deca, čuli smo danas jako veliki broj IOPA 3, što je interesantno, rad sa nadarenom decom, sa darovitom. To su neke stvari koje je pozitivno, jednosmjenski rad. Jako je lepo što Novi Pazar nema problema sa brojem dece, je jako veliki broj dece, jako veliki broj škola koje jako to sve komponuju u jednu veliku celinu. Neke ideje koje se provode u ministarstvu, kao što je jednosmjenski rad, kao što su zadruge, kao što su model ustanove, ja mislim da ova škola ima kapacitet da postane model ustanova i kada se realizuje ovaj projekat, to ću reći direktoru da predložim da se apliciraju ka ministarstvu i da je to jedna satisfakcija. Pored ocjene 4 koje su dobili na spoljašnjem vrednovanju, bit će jedan veliki znak za to da se ovdje jako lepo radi i ispravno. Tako da još jednom sve čestitke na dosadašnjem radu i vjerujem da će ovo biti podstrek i za ostale škole da se ugledaju kako treba raditi i baviti se ovom našom profesijom. Direktor osnovne škole Bratstvo Dejan Kulundžić zahvalio je predstavnicima Ministarstva prosvete na poseti i sa ponosom najavio skori početak radova na rekonstrukciji kompletnog objekta. Mogu i zvanično danas da kažem, što se već par mjeseci špekuliše, da će ovdje da bude jedno veliko gradilište, da smo mi zvanično dobili od Kancelarija za javna ulaganja sredstva u vrednosti od 4,5 miliona eura ili 530 miliona dinara i gdje ćemo rekonstruirati celu školu i praviti možda po prvi put ovdje u regionu ćemo Novi Pazar i region dobiti zatvoreni bazen. Ja bih se zahvalio pomoćniku jer ono što kažu i ovo je njihova kuća i ovo je jedan veliki uspjeh i za ministarstvo prosvete, za grad Novi Pazar da ćemo imati jednu prelepu školu koja će sigurno biti možda i jedna od najboljih ovdje u celom regionu. Predstavnici Ministarstva prosvete u Novom Pazaru boravit će 2 dana i sastaće se sa svim direktorima i predstavnicima školskih aktiva iz Novog Pazara, Sjenice i Tutina i sa njima razgovarati o trenutnom stanju u školama i unapređenju rada za naredni period.